Nastavljajući posjet u Briselu, ministar bezbjednosti BiH Fahrudin Radončić razgovarao je sa komesarkom Evropske unije za unutrašnje poslove Cecilijom Malmstrom. Glavne teme razgovora bile su provedba odluke o bezviznom režimu za BiH, bezbjednosna situacija u našoj zemlji te aktivnosti koje Ministarstvo bezbjednosti planira provesti u ovoj godini. Mi smo danas učinili sve, dali smo vrlo precizne planove, vrlo precizne podatke, vrlo preciznu dinamiku koja bi trebalo da građanima naše zemlje omogući da i dalje uživaju taj komoditet putovanja bez viznog režima. Prioritet BiH vlasti u narednom periodu mora biti oživljavanje ekonomskog rasta, rješavanje visoke stope nezaposlenosti te stvaranje povoljnog poslovnog okruženja za privatni sektor. Poruka je to delegacije MMF-a upućena najvišim državnim i entitetskim zvaničnicima. Alarmantnim ocjenjuju podatak da 81% mladih želi da napusti BiH zbog nemogućnosti zaposlenja i slabe perspektive. Budžeti na nivou Bosne i Hercegovine i njenih entiteta ograničeni su i direktno utječu na stvaranje atmosfere i prostora za kreiranje novih radnih mjesta i razvoj ekonomije, ističu u MMF-u. Trenutno stanje zahtjeva ispravno trošenje novca od stand-by aranžmana. Ohrabreni smo činjenicom da su budžeti za 2013. godinu usvojeni na vrijeme i nadamo se da će se ispunjavanje obaveza iz stand-by aranžmana nastaviti na isti način. Ako se reforme nastave, ja sam uvjerena da će biti više investicija, veći ukupni rast i više zapošljavanja. Na lošu ekonomsku sliku u našoj zemlji utiče i trenutna kriza u eurozoni. Navedeno je to između ostalog u ekonomsko-fiskalnom programu za 2013. koje je usvojilo Vijeće ministara BiH, a koje će do kraja mjeseca biti dostavljeno i Evropskoj komisiji. Ukoliko ne budemo odgovorni i ne provodimo strukturalne reforme u interesu, opet kažem, naroda i svih građana, svakog pojedinca koji žive u ovoj državi, da će biti u sve težoj i težoj situaciji. Da bi ljudski resursi bili kvalitetno iskorišteni, potrebno je stvoriti povoljnu poslovnu atmosferu, posebno za privatni sektor. Nažalost, u Bosni i Hercegovini za takvo što postoje male šanse, jer je kompletan sistem postavljen pogrešno, smatraju stručnjaci. Treba samo nedjelju dana da bi registrovao firmu. Zašto se ne postavi to taj uslov svim vladama, na svim nivoima, da to uradi. On će sljedeće godine uzeti novi kredit da bi plaćali kamatu za kredit koji je već pristigao. Onda novi kredit za taj kredit. Ono što očekujemo da MMF uradi za nas kao kreditor, neko ko ima nažalost sad prva prava na resurse ove države, natjera naše političke strukture na reforme na vrijeme. Iz MMF-a poručuju da žele pomoći zemljama kao što je Bosna i Hercegovina, koje prolaze kroz težak tranzicijski period. U tu svrhu biće potrebno unaprijediti strukturu budžeta i pažljivo pratiti fiskalnu politiku naše zemlje, kako zbog eventualnih propusta aktuelne vlasti dug ne bi morale plaćati buduće generacije.